Danas ja sam odlučio govoriti zapravo o nečemu što je vrlo, vrlo važno. Znate, kada sam postao pastor zapravo i kad sam ušao u službu, jedna od stvari koju imate jeste sprovodi. Koliko vas voli sprovode? Neću pitati koliko vas voli vjenčanja, vjerojatno vjenčanja više voli. Ali sprovozi su jedna karakteristična stvar i znate, imao sam i prije toga par sprovoda i na jednom sprovodu zapravo, bilo je to u Peterancu, malo mjesto pored Koprivnice, zapravo umrla je jedna baka. I u kući zapravo svi su bili spašeni, na koncu je i baka bila spašena, ali se dugo zapravo opirala Gospodinu i govorila je za svi njih da su oni zapravo drugi ludi, da nisu normalni ili ne znam nija što već drugo je govorila. I imali su jednoga unuka, imaju zapravo, baka je imala unuka, Filip se on zvao. I Filip je bio, ja mislim, 5, 6, 7 godina, da ne kažem nešto krivo, pa oširim to. I kaže njoj Filip ovako, nije joj ništa rekao, nego je ovako pokazao. Ti, kao, ideš dole, a mi idemo gore. I Filip je to nekoliko puta uradio baki. I znate što? Svjedočenje, razgovori zapravo djece, unuka, sviju zapravo, ništa nije funkcioniralo, ali to je funkcioniralo. I baka je primila spasenje. I sad prošlo je nekoliko godina, baka je preminula, znate, i sad ja vodim sprovod. Malo je mjesto, ljudi nisu upoznati puno sa nerimokatoličkim zapravo načinom vođenja sprovoda. Ni ja nisam puno znao, znate. I sad, ne znaš, kad dođeš gdje na koje groblje, nisu svugdje isti protokoli. Na jednom groblju zapravo bude ovako, negdje na drugom bude malo drugačije i sad se ti trebaš uklopiti, ne znaš kako to sve funkcionira. Na krematoriju je drugačije nego što je zapravo kad imamo povorku ili tak nešto. I sad je situacija, ja sam tamo malo zbunjen, ne znam, znate, kako sve će ići, protokoli. I obavili smo prvi dio pred kapelicom, znate, i sad krećemo. I sad ne znaš ko prvi ide, ko u koloni zapravo i za koga ide. I nekako, ne znajući zapravo, Maja i ja smo krenuli zajedno i primili se za ruku na sprovod. Mogu misliti zapravo šta su misli oni ljudi oko nas. Gledaj, popa drži djevojku za ruku. Što hoću reći? Hoću reći da u različitim situacijama postoje različiti protokoli koji zapravo jesu važni i bitni su za održavanje neke stvari. I želio bih pročitati, jer mislim da je to vrlo važna tema, ponovljeni zakon 30, 15 i 16. Gledaj, danas predate stavljam život i dobro, smrt i zlo. Tako ti zapovjedam danas da voliš Jahu, Boga svoga, da živiš na njegov način. I onda kaže ovo, da vršiš njegove zapovjedi, njegove uredbe i njegove prosudbe. Protokoli su zapravo neka pravila koja se odnose na način ponašanja u određenim situacijama. Bog kaže Izraelcima da vršiš njegove zapovjedi, odnosno kroz Mojsija govori, njegove zapovjedi, njegove uredbe i njegove prosudbe. Zašto? Kaže kako bi mogao živjeti i razmnožiti se. Jahve, Bog tvoj, blagoslovit će te u zemlju u koju ulaziš da je zaposjedneš. Stotine puta zapravo u Bibliji se spominju riječi, zapravo propisi, zapovjedi, uredbe ili slično. I ponovno zapravo Biblija to spominje. Bog u Starom Zavjetu, posebno u zakonu zapravo, govori o puno različitih protokola, kako prinijeti koju žrtvu, kako za koji blagdan, što raditi, na koji način zapravo funkcionirati. I ovdje zapravo Bog također govori svome narodu da živi po njegovim propisima i uredbama. Zašto? Kako bi živio, kako bi bio blagoslovljen, razmnožio se, kako bi bio blagoslovljen. U poslušnosti Božjim odredbama, uredbama zapravo, postoji blagoslov.
Bog je odlučio izliti svoj blagoslov tamo gdje se poštuju zapravo njegove uredbe. To je jednostavan način funkcioniranja koji je Bog odredio. I tako stvari zapravo funkcioniraju poprilično i u ovome svijetu. Znate, jednostavno postoje određena pravila ponašanja gdje god da se nalaziš. Na sud ne možeš doći kako god hoćeš i govoriti i raditi što god hoćeš. Ne možeš kod liječnika doći da ne poštuješ određeni protokol. Ne možeš na policiju doći, u školi ne možeš biti. Jednostavno postoje određena pravila koja su zapravo određena za to. I ako ne poštuješ ta pravila određena, zapravo ono što će ti se dogoditi jeste da možeš doživjeti odbacivanje, prezir ili nešto drugo. Ako ne poštuješ protokol, čak možeš navući neprijateljstvo nečije. Recimo, ako ideš pred predsjednike ili pred neke kraljeve ili osobe i uradiš nešto što je van protokola, možeš se smatrati neprijateljem i onda se protiv tebe može pokrenuti zapravo određeni proces. Države manje više sve zapravo imaju institucije koje drže do tih stvari. Imaju zapravo urede za protokole i Hrvatska također ima ured za protokole koji je zapravo kodeks ponašanja. Određena pravila koja se moraju poštivati zapravo u odnosu prema onomu prema komu se nastupa. Tako isto Bog je uspostavio pravila. I ako je u Starom Zavjetu čovjek želio primiti oproštenje od Gospodina, naći milost kod Gospodina, zazvati zapravo Božju pomoć ili nešto za svoju situaciju, u Starom Zavjetu Bog je to odredio kako to treba biti učinjeno. Ako želiš zapravo da se Bog pokrene i da ti udijeli oprost, onda Bog je odredio točno što treba učiniti. I ako osoba nije prinijela žrtvu koju je trebala prinijeti na točno određeni način i na točno određenom mjestu koje je Bog odredio, mogla ju je prinijeti drugdje, znate što, ne bi joj se važila. Ne bi bila zapravo primljena. Ako se nije poštivao protokol koji je Bog uspostavio. Sjetite se Abela i Kaina. Prvi je zapravo Kain smislio, idem ja donijeti Bogu žrtvu. I Abel kaže, ok, ja ću. Međutim, ono što je Kain uradio jeste, ja ću to, rekao je, ja interpretiram, ja ću to uraditi na svoj način. Međutim, Bog im je pokazao, kad se prinosi žrtva, da to treba biti živo biće. Da krv živoga bića treba biti prinesena zapravo kao žrtva. Međutim, Kain nije mario. On je rekao, znate što, meni se sviđa povrće, ja ću Bogu prinijeti povrća i voća. E znate što Biblija kaže? Da Bog ni pogleda ne svrati na njegovu žrtvu. A na žrtvu njegovog brata kaže, pogleda sa naklonošću. Ako želimo uraditi nešto za Boga, ne možemo to uraditi tek tako kako mi hoćemo. Nego zapravo trebamo poštivati Božja pravila, odnosno način. I od samog početka Biblije zapravo, Bog nam pokazuje da je važno držati se njegovih uputa. Odnosno, pravila koja je on postavio. Zato smo vidjeli, pročitali smo ove stihove, kaže Bog, ako želiš živjeti, ako želiš se razmnožiti, imati uspjeh zapravo, onda trebaš poštivati ta pravila i odredbe. Haleluja, da vršiš njegove zapovjedi, njegove uredbe i njegove prosudbe kako bi mogao živjeti i razmnožiti se. Jahve, Bog tvoj, blagoslovit će te u zemlju u koju ulaziš. Haleluja. Znači, postoje određena pravila koje je Bog postavio. I ovo je osnovno i ja mislim da je to predivno, svi to možemo razumjeti. Božja ljubav jeste bezuvjetna. Ti ne moraš biti kršćanin da te Bog voli. Ti možeš biti musliman, budist, hinduista ili što god već drugo. Bog te svejedno voli. Ti ne moraš biti pravedan da te Bog voli. Bog te svejedno voli ako si nepravedan, zao, razbojnik, ubojica, bludnik ili bilo što drugo. Svejedno Bog te voli. Međutim, ako želiš Božji blagoslov,
onda nije dovoljno to što te Bog voli da bi primio blagoslov, onda trebaš imati poslušnost. Jer Bog kaže, htjednete li me poslušati, uživat ćete blagoslove zemaljske. Kaže, ako poslušate moju riječ, svi ovi blagoslovi sići će na vas i stići će vas. Znači, preduvjet zapravo za biti blagoslovljen jeste u poslušnosti Bogu. Mnogi ljudi se varaju i kažu, ma nas Bog svejedno bezuvjetno voli. Da, da vam kažem, ali to što te Bog voli ne znači da si automatski spašen. Jer za spasenje su potrebne zapravo dvije stvari. Jednu je Bog već osigurao i daje je svima. A druga stvar jeste nešto što mi imamo u našem životu, a to se zove ili imamo ili nemamo, vjera. Biblija kaže, milošću ste spašeni po vjeri. Aleluja. Milost je na raspolaganju, na križu Golgote. Isus je zapravo donio milost nama. Zakon dođe po Mojsiju, a po Isusu Kristu, Biblija kaže, dođe milost i istina. Milost je zapravo tu, mi živimo u dobi milosti. Ona je na raspolaganju svima. Da ih spasi zapravo, da ih uvede u vječnost sa Bogom. Međutim, nisu svi prihvatili vjerom milost. Nisu prihvatili vjeru da bi zapravo milost bila učinkovita i u njihovim životima i donijela im spasenje. Haleluja. To je vrlo važna stvar. Ista je stvar sa blagoslovima. Ako želim blagoslov, onda zapravo trebam hodati u poslušnosti Bogu. Mnogi ljudi se varaju kad misle da su blagoslovi automatski. Izaija 1.19 i 20. Budete li voljni i poslušni, uživat ćete plodove zemaljske. U buntovništvu, ako ustrajete, proždrijet će vas mač. Tako usta Jahvina rekoše. Blagoslovi prate poslušnost. Ljude koji se drže pravila koje je Bog uspostavio. I jedna od stvari koju ljudi ne razumiju jeste ovo, da ljudi ne mogu doći pred Boga bilo kako, posebno ako ne poštuju Božje upute, odnosno odredbe. U Starom Zavjetu Bog je postavio, ja ne želim o tome govoriti danas, ali zapravo želim napomenuti to. Ponovljeni zakon, 16. poglavlje, 16. i 17. stih. Tri puta u godini neka se pokažu svi tvoji muškarci pred Jahvom, Bogom tvojim, na mjestu koje On odabere. Na blagdan beskvasnog kruha, na blagdan sedmica i na blagdan sjenica. Ali neka nitko ne dođe pred Jahvu praznih ruku. Neka svatko prinese što može prema blagoslovu koji ti je udjelio Jahve, Bog tvoj. Ovdje u ovih nekoliko rečenica imamo više uputa. Bog kaže, tri puta trebaju doći pred mene na mjestu koje sam ja odredio. Bili ste u četvrtak neki ovdje, govorili smo o grijehu Jeroboama. Jedno mjesto koje je Bog odredio jeste zapravo Jeruzalem. To nije Skopje, to nije Washington, to nije Moskva, to nije Zagreb. Bog je odredio mjesto koje se zove Jeruzalem. Haleluja. I tamo su Izraelci zapravo trebali doći. Da se poklone pred Gospodinom, da mu iskažu čast. Bog je odredio također u koje vrijeme. I odredio je određene blagdane kad tamo zapravo trebaju biti. I onda Bog kaže, znaš što, ne želim da mi itko dođe praznih ruku. Želim da mi nešto donesu. Haleluja. To je vrlo interesantna izjava. Ako ne poštuješ odredbe zapravo, nisi ispunio uvjete da možeš primiti blagoslov koji trebaš imati. Haleluja. I danas ja želim govoriti o jednom vrlo važnom protokolu. Ne možemo proći kroz sve odredbe tih protokola jer ima dosta toga. Međutim, želim govoriti o protokolu slavljenja Gospodina. Mi ne možemo slaviti Gospodina onako kako se nama sviđa. To je vrlo, vrlo jednostavna stvar. Ako želim slaviti Gospodina, onda ga trebam slaviti na način kako On želi da ga ja slavim. I dosta ima vjernika koji ne shvaćaju zapravo da je Bog u Bibliji dao odredbe o službi slavljenja.
ljudi u crkvama nažalost često ne shvaćaju da slavljenje zapravo jeste služenje. Psalam 100, o njemu ćemo govoriti, u drugom stihu kaže: služite Jahvi u veselju. Kad slavimo Gospodina, zapravo mi služimo Gospodinu. Haleluja. To je drugačije nego pjevanje. Znate, vi možete imati koncert na kojem se pjevaju pjesme i koncert može biti divan i krasan, ali da vam kažem, slavljenje je nešto drugačije. Slavljenje proizlazi iz srca osobe, usmjereno je prema Bogu i ti kroz to slavljenje izražavaš zahvalnost, ljubav, hvalu, predanje i druge stvari Bogu. To nije samo pjevanje tvojih usta, to treba uključiti cijelo tvoje biće. Haleluja. Da ti zapravo pred Bogom njemu odaš čast na način kako Bogu pripada. Kažem, to je više od pjevanja. Zato se pjevanje ne zove slavljenje. I zato se slavljenje ne zove pjevanje. Jer zapravo su to dvije različite stvari. Za vrijeme slavljenja mi hvalimo Gospodina. Mi slavimo zapravo Gospodina. Mi štujemo Gospodina. Slavljenje ide iza pjevanja, jer zapravo iz svoga srca, ne samo sa tvojih usta, dolazi nešto što je ugodan miris Gospodinu. Izraz štovanja, izraz zapravo hvale. Haleluja. Sjetite se što Isus kaže: ovaj me narod usnama štuje, a srce mu je daleko od mene. Mi trebamo uključiti svoje srce, ne samo svoja usta. Bog traži da naše srce zapravo bude ono koje daje Bogu slavu. Haleluja. Znate, ima pjesma, kaže: u mome je srcu pjesma slavljenja, u mome je srcu radost. Odatle iz srca zapravo treba ići ta pjesma. Sa srcem pjevati zapravo Gospodinu. Kada doista slavimo Gospodina, i naša duša i naše srce jeste uključena. Kad kažem duša, onda znamo što je duša. To su naše misli, naši osjećaji, naša volja. Haleluja. I mi proizlazimo i idemo u slavljenje iz jednog pozitivnog stava. Ako stav u slavljenju nije ispravan, onda zapravo ni slavljenje nije kako treba. I Biblija zapravo u dosta psalama i na drugim mjestima zapravo govori nam kako slaviti Gospodina. Psalam 100, ići ćemo od stiha do stiha. Kaže: riječ Božja kliči Jahvi zemljo sva. To je protokol slavljenja. Kad dolaziš pred Boga, Bog očekuje da ti kličeš njemu. Znate, to je potpuno suprotno od onoga što mi vidimo u crkvama. Tiho, molim vas, poštujte svetost ovoga mjesta. Biblija kaže, Bog kaže u svojoj riječi, da kad dolazimo pred njega, da mu trebamo zapravo kličati. I mnogim ljudima sam početak zapravo jeste šokantan. Bog kaže da mu kličemo, a to je potpuno suprotno od uobičajenog. Haleluja. Znate, ja mogu zamisliti neke svećenike, ja mogu zamisliti neke biskupe kako kliču kad Hrvatska zabije gol na svjetskom prvenstvu. Mogu. Ali mi je teško malo zamisliti neke od njih kako zapravo kliču Gospodinu. Radosno iz srca. Haleluja. Razumijete? Ili zapravo Hosana ili nešto drugo. Međutim, Bog kaže kliči. I onda kaže zemljo sva. To znači nema biskupa koji se može sakriti da ne kliče. Jer Biblija kaže zemljo sva, što znači svi ljudi na zemlji. Svako zapravo. Haleluja. Neki od vas možda ne možete zamisliti sebe da kličete Bogu. Vi ste dostojanstveni. Vi ste fini, kulturni, uglađeni. I znate, ako i kažete nešto, to je puno. A kamoli još da zapravo kličete. I u mnogim crkvama, iz tog razloga zapravo koji ljudi imaju u sebi, to se i ne čini. Čak se, kažem, i zabranjuje. No morate razumjeti, Biblija je Božja uputa.
uredba ili propis. Drugi stih kaže, služite Jahvi u veselju. Ja kad sam imao vremena, kad sam mogao pogledati mise ujutru na televiziji, znate, onda nisam vidio vesela lica tamo. Znate što sam vidio? Extra long face. Duga, izdužena, ozbiljna lica. Biblija kaže, služite Jahvi u veselju, pred lice mu dođite s radosnim klicanjem. Haleluja. U sendviču klicanja zapravo nalazi se radosno slavljenje, veselje. Haleluja. I ovo je vrlo, vrlo interesantno. Mnogi misli da kad dolazimo pred Boga, mi se moramo uozbiljiti, odnosno biti vrlo ozbiljni u licu. I ovo je stvar. Naći ćete u različitim crkvama. O ne, emocije ne. Nećemo biti emocionalni, molim vas. No, zabrana emocionalnosti. Da vam kažem, veselje je emocionalno. Veselje je zapravo znači pozitivne, radosne emocije. I kad neko radosno pjeva, radosno slavi, uvijek se nađe netko ko će kritizirati. I onda će kazati, oni su duševni, oni su emocionalni. Well, Bog kaže da budemo emocionalni. Haleluja. I da trebamo njemu pokazati svoje emocije. Da trebamo služiti Jahvi s pozitivnim emocijama. Zašto? Ovdje riječ u nastavku kaže zašto. Znajte da je Jahve Bog. Haleluja. Ta tri slova zapravo označavaju osobu koja je stvoritelj, koja je začetnik, koji je početak i izvor zapravo svega. I onda kaže, on nas stvori i ovdje je radost, razlog za klicanje. Kaže, mi smo njegovi. Slava Bogu kad ti znaš da ti jesi Boži, da ti pripadaš njemu. Kaže, njegov smo narod i ovce paše njegove. Haleluja. Bog želi da mi znamo koga mi slavimo. Mi slavimo onoga koji nas je stvorio, koji je stvoritelj. I znaš što, možda nešto u životu nemaš, možda ne možeš, ali da ti kažem, Bog će ti dati ideju. Bog će, ako je treba, i stvoriti stvari. I Bog želi da znaš da ti njemu pripadaš, a on se za svoje brine. Mi smo njegovi, narod smo njegov. I kaže, ovce paše njegove. Drugim riječima, on nas izvodi da se zadovoljimo onim što nam je potrebno, da imamo život. Vodi nas zapravo na zelena polja, vodi nas pored tihi rijeka. Haleluja. Brine se za nas, bdije nad nama, da koje kakvi vukovi ili ne znam što drugo zapravo, da im ne postanemo plen. Zato što se on brine za nas. Haleluja. I imaš razloga zapravo da ga slaviš, da ga hvališ. Kaže, užite se s hvalama na vrata njegova, u dvore njegove s pjesmama. Haleluja. I ja sam ovo preveo jer naš uglavnom standardni prevod je zapravo jednostavno ne govori ono što se događa. Riječ kaže, dole kaže, standardno je, hvalite ga, ime mu slavite. To je standardni prijevod. Međutim, stvarno doslovni prijevod znači zapravo, podignite ruke pred imenom njegovim, kleknite. Haleluja. Mislim da oni koji zapravo nisu upućeni u Sveto pismo, već do sada su bili šokirani. Klicati, radovat se pred Bogom, biti u veselju, to je zapravo sve što je i suviše van zapravo okvira koji je postavljen u tradicionalnim, nominalnim crkvama. I onda zapravo Bog kaže, podignite ruke. Haleluja. Podignite ruke u predanju, podignite ruke u štovanju. Haleluja. Podignite ruke da ga uzdignete, da ga veličate. Haleluja. Bog kaže, podignite ruke i kleknite pred imenom njegovim. Kad se spomene njegovo ime, zapravo u nama treba biti poniznost i prepoznavanje njegove veličine. Haleluja. I jednostavno kleknuti, kao što smo prah, iz praha smo došli zapravo, u prah ćemo se vratiti, ali prepoznajmo zapravo tu našu vezu, da on tako je veličanstven, a mi smo zapravo samo prah. I da nije njega, ne bi nas bilo. Zato se mi klanjamo pred njime.
Haleluja. Kaže riječ Božja, kaže uđite sa hvalama u, pred njega, u dvore njegove s pjesmama. Znate kako ljudi neki ulaze, kad ulaze u crkvu, ne u ovu crkvu. Haleluja. Vel, neću vam cijeli proces govoriti. Haleluja. Biću pažljiv, evo, neću reći. Imam nešto, ali... Ajde, recimo, prošli su prvi dio. I ušli su u drugu. I znate što? Zadnji red, zlatni red. Možda, ako nema sjedalica, ako nema klupa, onda ću stati od traga. I onda ću promatrati zapravo što se događa. Ne, ne, ne. Biblija kaže, uđite sa hvalama pred njega, u dvore njegove s pjesmama, stanimo u svetu prisutnost, s očekivanjem u srcima, svirajmo mu glazbalima mnogim, proslavimo ga bubnjevima. Zamislite bubnjeve u katedrali. Nebo i zemlja nek mu kliču. Ali... Amen. Haleluja. Amen. Ja niste zamislili bubnjeve u katedrali. Teško vam je zamisliti bubnjeve u katedrali. Sve je moguće onom koji vjeruje. Haleluja. Amen. Haleluja. To je ono što Biblija zapravo, uđite s hvalama na vrata njegova, u dvore njegove s pjesmama. Haleluja. Kaže, podignite ruke, znate. A, ponekad imamo međucrkveno sastanke i ja govorim našim ljudima, neki se od vas sjećaju to, ne dižite ruke. Ne dižite ruke, sablazit ćete druge. Što, ko zna što će one misliti? Mi smo došli u Skopje 87. godine, znate, i u crkvi žene sjede na jednoj strani, muškarci sjede na drugoj strani. Mi zapravo smo dobili cijelu službu, imamo i slavljenje i propovijed, znate, za vrijeme slavljenja mi dižemo ruke. Pitaju oni nas poslije, kaj, zašto vi dižete ruke? Haleluja. Kad su i preveli tako da čovjek ne razumije o čemu je riječ. Razumijete? Haleluja. Riječ zapravo govori podignite ruke. Riječ hvalite ga zapravo je potpuno izokrenuti smisao te hebrejske riječi. Podignite ruke. Neki dignu dolje. Nadam se da niko ne vidi. Ako me vidi, reći da sam fanatik. Haleluja. Podignite ruke, kaže. Pred imenom njegovim kleknite. Haleluja. O, kleknuti, pa šta će ljudi reći ako ja kleknem? Haleluja. Prijevodi neki bježe od izravnog prevođena zapravo stvari. Međutim, Biblija kaže, podignite ruke, kleknite pred imenom njegovim. Ja ne znam zašto, ne znam, je nekim ljudima teško podići zapravo ruke u slavljenju Boga. Ili zapravo kleknuti pred Bogom. Ako te Duh Sveti potiče, ako osjetiš njegovu prisutnost, ako osjetiš tu poniznost u srcu, vidiš njegovu veličinu, znaš što, sasvim je normalno da klekneš pred njime. Da podigneš ruke u predanju, Gospodine, ja ti se predajem. Haleluja, ja se fokusiram na tebe i ja ti se predajem. I u slavljenju zapravo, da bi slavljenje doista bilo slavljenje, ti moraš naučiti staviti oči na Gospodina. I to možeš učiniti i otvorenih očiju, a možeš učiniti i zatvorenih očiju. U tvojim mislima zapravo ti se koncentriraš na njega. Ti se ne pitaš zašto je Marica zapravo stavila taj šešir na glavu, zašto je Ivana obukla te hlače, ili zašto zapravo Marko je pustio bradu, ili ne znam ni ja što. Ti ne misliš o ljudima. Ti nisi došla u crkvu zbog ljudi. Ti si došla zapravo da veličaš Gospodina. I ti ulažiš s hvalama pred njega. Haleluja. Ti gledaš u njega, ti pjevaš njemu zapravo, ti slaviš njega. Svatko tko gleda na ljude i misli o tome što će ljudi reći, ne može slaviti Gospodina.
jer zapravo u tvom srcu ti si već spriječen, spriječena da njemu daš slavu. Haleluja. Trebaš biti slobodan, trebaš biti slobodna da njemu daš slavu. I ne dopusti zapravo da ti išta drugo usmjerava osim onoga što je Bog rekao da činiš. Haleluja. Kaže riječ, jer dobar je Jahve, do vijeka je ljubav njegova. Od koljena do koljena vjernost njegova. Psalam završava time, jer dobar je Jahve. Ljudi ne mogu razumjeti zapravo zašto mi tako slavimo Boga. Ali da razumiju gdje smo mi bili i odakle nas je Bog izvadio, oni bi znali zašto ga mi slavimo. Oni ne razumiju zapravo koliko veliko spasenje Bog jeste providio. Znate, ja prije par dana razgovaram sa jednom osobom, on je predan i rimokatolik, da vam ne govorim sve detalje. I on u jednom momentu govori Bibliju, u drugom momentu govori ono što crkva govori. I ja mu kažem, znaš što ti, jednostavno, postavilo se pitanje, diskutiramo, da vam ne govorim sve. Gdje ideš kad umreš? Ja sam mu postavio pitanje, kaže idem u raj. Rekao je, sigurno da ideš u raj. On kaže, da idem u raj. A čistilište, a da idem u čistilište, kaže, da idem u čistilište. Veli, ja njemu kažem, znaš što, ja idem u raj. O, ti si tako sve, ti si bezgrešan. Ja kažem, ne, nego ja znam što je Isus učinio za mene. I znajući što je Isus učinio za mene, i vjerujući u ono što je Isus učinio za mene, ja zato kažem da idem u raj. Ne zbog toga što sam ja bezgrešan, Bože sačuvaj. Onda bi lagao, govorio bi zapravo neistinu. Ali ja ne idem u raj zato što sam ja bezgrešan, ja idem zato što je bezgrešni umro za mene. Haleluja. Isus je umro za moje grijehe. I Biblija kaže, tamo gdje je oprošteno, tamo više nema prinosa za grijeh. A on govori o tomu kako zapravo on treba trpiti u vatri čistilišta da bi na koncu nekako došao do raja. Nema čistilišta, to je prva stvar, ali nisam mu to htio reći. Haleluja. Nego sam mu rekao, ne, to je toliko veliko što je Isus učinio za nas, to je toliko velika dobrota, to je toliko velika ljubav Božja, da jednostavno mi imamo potpunu sigurnost. Kao što kaže Ivan, kaže, a ovo je, kaže, sigurnost koju mi imamo u njemu. Da smo već sada sigurni u pogledu sudnjeg dana. Već sada. Ne zbog nas, nego zbog njega. Jer dobar je Jahve, do vijeka je ljubav njegova. Od koljena do koljena vjernost njegova. Haleluja. To je ono što kaže Božja riječ. Zato ga mi možemo slaviti. Haleluja. Đavo kaže, gledaj na svoje mane. Đavo kaže, gledaj na druge ljude. Međutim, onaj koji slavi Boga stavlja svoj pogled na Boga. Gleda na njegovu dobrotu, gleda na njegovu ljubav. Slavi i veliča njega. Znate, cijeli svemir funkcionira na pravilima koje je Bog uspostavio. I u svim zdravim, dobrim odnosima zapravo moraju se poštivati određena pravila. Zato je Bog dao te uredbe, zato je Bog dao određene propise ili ja to nazivam također protokolima. I kad mi poštujemo njegove uredbe, kad radimo stvari na njegov način zapravo, onda mi primamo život i mi primamo blagoslov koji on ima za nas. Mi ne možemo raditi poput Kajina onako kako se nama sviđa. Bog je rekao ovo, ali ja ću to uraditi ovako. Ne. E, u Bibliji zapravo postoji niz protokola. Ako trebamo zapravo oproštenje, ako trebamo snagu, ako trebamo mudrost, ako trebamo bilo što zapravo, Bog je propisao kako pristupiti pred njega da primimo. I kažem, ne možemo slaviti Boga onako kako se nama sviđa, nego onako kako on hoće. Sa radosnim slavljenjem, veseljem, sa klicanjem, sa hvalama, sa pjevanjem. Psalam 150 kaže, hvalite Boga u svetištu njegovu, slavite ga u veličanstvu svoda nebeskog. Hvalite ga zbog silnih djela njegovi, slavite ga zbog beskrajne veličine njegove. Hvalite ga zvukom trube, slavite ga harfom i citarom. Hvalite ga bubnjem. Aleluja. Znate,
Moja duhovna majka imala problema sa bubnjem. Bubnjevi u crkvu, ne, rekla ona. Haleluja. I znate, jednom prilikom zapravo, jedna osoba iz Švedske, Jenny Green, zapravo imala koncert i ta žena je također imala problema sa vrstom slavljenja, odnosno štovanja Boga kako mi činimo, i bubnjevi ne dolaze u obzir da budu u crkvi. Tako je ona razmišljala. Međutim, znala je za Jenny Green, došla je na njen koncert u crkvu i jedan bubnjar je zapravo svirao bubnjeve. I u momentu toj ženi koja je bila toliko protiv bubnjeva u crkvi, Bog se smilovao i dao joj viziju. I kaže, u momentu zapravo dok je on svirao bubnjeve, njoj su se otvorile duhovne oči i ona je imala viziju. I vidjela je svaki put kad on udari zapravo u bubanj, da zapravo kao jedna kugla udara u mjedeno nebo koje je tvrdo i nepropusno za slavu Božju da dođe na to mjesto. I razbija zapravo, i kako razbija to mjedeno nebo zapravo, kroz to dolazi svjetlost i prisutnost Božja. Haleluja. Kaže ovdje, hvalite ga bubnjem, i onda kaže plesom. Haleluja. Go, bishop, go. Haleluja. Zamislite biskupe da plešu malo. Brate Frano. Haleluja. Haleluja. Hvalite ga, kaže, bubnjem i plesom. Slavite ga glazbalima gromkim i frulom. Hvalite ga cimbalima zvučnim. Slavite ga cimbalima gromkim. Sve što god diše, Jahu neka slavi. Haleluja. Haleluja. To je ono što govori riječ Božja. I mi imamo izbor, imamo mogućnost, imamo slobodnu volju da radimo onako kako nam je Bog rekao ili da radimo drugačije. Raditi onako kako je Bog rekao znači iskazati poštovanje Bogu, uvažiti ono što Bog traži od nas. I time smo zapravo ugodili Bogu. Kad kažemo, ne Bože, ja znam kako ću, ja ću po svome. Mi zapravo pokazujemo nepoštivanje Bogu. Mi kažemo, Bože, ja znam bolje i bit će onako kako ja kažem. Ja sam svoga tela gospodar. Haleluja. Razumijete, to je protivljenje. To protivljenje zapravo ne mora biti buntovno. Znate, ali zapravo pokazuje, ne, ja ne želim raditi kao što Bog kaže. Ja ne želim radosno ga slaviti. Ja ne želim klicati Bogu. Ja ne želim podignuti ruke. Ja ne želim kleknuti pred Bogom. Haleluja. Ja ne želim vidjeti u crkvi bubnjeve ili gitare ili zapravo neke druge instrumente. U nekim crkvama instrumenti su skroz zabranjeni. Ne mogu biti nikakvi instrument, samo možemo a cappella. Haleluja. I mogu neki jako lijepo pjevati a cappellu, slava Bogu za to. Ja volim poslušati isto a cappellu. Ali volim također i... Htio sam reći Jeruzalem koji svira teški rok. Haleluja, razumijete? Bog je dobar Bog. Haleluja. I Bog nam kaže kako da ga štujemo. Kako da ga častimo, kako da ga veličamo. Kad mi uđemo u poslušnost Bogu, onda je tu blagoslov. Htjednete li me poslušati? Bog kaže, uživat ćete blagoslove zemaljske. U buntovnosti, ako ustrajete, neću dalje govoriti. Haleluja. Nadam se zapravo da razumijete, postoje protokoli. Možda ću nastaviti, vidjet ćemo što ću uraditi, zapravo koliko ćemo govoriti o protokolima. Ali postoji niz protokola, pravila, uredbi koje je Bog dao, kako zapravo raditi neke stvari. Neki od protokola su dani za naše međuljudske odnose. Kako imati zdrave, kvalitetne međuljudske odnose. Što Bog očekuje, što nam Bog kaže da radimo. Kako da se ponašamo u određenim situacijama. Isus govori ponovno i ponovno i o stavovima, ne samo o riječima i o djelima. Znate, ponekad s nekim ljudima problem jeste u stavu. Ako stav nije ispravan, zapravo džaba izlaze na usta pojedine stvari.
ili đava čak radi osoba neku stvar, dok stavove u svom srcu zapravo ne posloži kako treba, tek odatle onda se može graditi dalje ono što Bog želi. I znamo zapravo, gospodin Isus govori puno o pravilima ponašanja. Riječ Božja govori puno o tome. I kad govori od 5. do 7. poglavlja u Mateju, mnošto je stvari. Jedno od pravila svi znaju, čak i nevjerni, činite drugima ono što želite da drugi čine vama. Haleluja. To je zapravo Božje pravilo. To je princip koji je Bog postavio kako trebamo tretirati zapravo jedne druge. I ako uđemo u poslušnost njegove riječi, onda ćemo ući u blagoslov koji on ima za nas. Možemo svi zajedno ustati na noge. Haleluja. Haleluja. Slavimo te Isuse, ljubimo te gospodine. Haleluja. Idemo se pomoliti zajedno. Nebeski Oče, ja ti zahvaljujem za tvoju riječ. Ja ti zahvaljujem da si bio toliko dobar i milostiv da nam daš upute, gospodine, što, kako da radimo. Da ne radimo, gospodine, kako god nam naumpadne ili na krivi način, nego da radimo onako kako je tebi ugodno, kako ti želiš da radimo. I Oče, ja molim da riječ o protokolima, o tvojim uredbama i pravilima može biti primljena u naša srca. Ja molim za svaku sestru, za svakog brata, za svakog prijatelja, da se naša srca otvore za tebe, da poštujemo tvoja pravila, da poštujemo tvoje uredbe, gospodine. Haleluja, i da možemo ugoditi tebi i svoje ruke primiti puninu blagoslova koji želiš za nas. Haleluja. Možete svi zajedno dići ruku u zrak, idemo moliti blagoslov. Haleluja, Oče, ja blagosiljam sve prisutne ovdje, gospodine, haleluja. Ja govorim, gospodine, tvoju riječ nad njihovim životima i ja molim da ti tu riječ ispuniš u njihovim životima u Isusovo ime. Neka vas blagoslovi Jahve i neka vas čuva. Neka vas licem svojim obasja i milosti vam bude. Neka pogled svoj svrati na vas i mir vam donese. U Isusu, Oče, mi imamo pravo na puninu ovoga blagoslova. I ti si rekao, neka svećenik izgovara taj blagoslov nad ljudima, a ja ću učiniti da tako bude. I mi jednostavno oslobađamo tu riječ, Oče, u Isusovo ime. I ja ti zahvaljam da ćeš biti sa mojom braćom i mojim sestrama u tjednu koji jeste pred njima. Haleluja. I svi koji primaju kažu amen. Amen. Haleluja. Budite blagoslovljeni. Haleluja. Vidimo se.